Bosne i Hercegovine nastao je 21. oktobra 1992. godine na slobodnoj teritoriji sjeverozapadne Bosne, tadašnjeg Bihaćkog okruga. U sastav 5. korpusa ušli su borci starješine iz rasformirane Unsko-sanske operativne grupe. Prvi komandant 5. korpusa bio je Ramiz Dreković, a nakon odlaska generala Drekovića na dužnost komandanta 4. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, na poziciju komandanta 5. korpusa 1. novembra 1993. godine dolazi general Atif Dudaković i na toj dužnosti ostaje do 28. novembra 1997. godine. 5. korpus je oslobodilački korpus. On gleda dalje od daljine, a u toj daljini oslobađa Veliku Kladušu, Bosanski Petrovac, Bosansku Krupu, Ključ i Sanski most, a njegove jedinice u tom oslobodilačkom pohodu pješice prelaze preko 120 km. 5. korpus je jači od jačine. Pobjedio je 7 dušmanskih korpusa. Na plećima, osim svoje nejači, nosio državu. Napadale su ga vojske najmanje 5, što država, što republika. Zbog njega Srbija nije postala velika. I zbog njega je razbijen mit o nepobjedivosti srpske vojske. Zbog velikog poštovanja i hrabrosti vojnika, 5. korpus je često nazivan 5. armijom od stranih medija koji su bili prisutni u vrijeme rata na tom području. Hrabro i časno, starješine i borci 5. korpusa izvršili su izuzetno težak zadatak. Boreći se protiv daleko nadmoćnijih neprijatelja, zaštitili su svoj narod od ponavljanja srebreničkog scenarija. Bihaćki okrug prerasta u Unsko-sanski kanton. Spojili su ljudi Unu i Sanu, te rijeke Krasotice osvojili trajnom slobodom. Pozivam ministra za pitanje boraca i ratnih vojnih invalida Ermina Zulića da nam se obrati. U ime premijera i vlade Unsko-sanskog kantona, kantonalne skupštine, ministarstva za pitanje boraca i ratnih vojnih invalida i svoje lično ime, čestitam godišnicu formiranja 5. korpusa. 5. korpusa koji je u okviru Armije Republike Bosne i Hercegovine bio jedan od najboljih armije i korpusa koji su zaslužni za opstanak i Bosne i Hercegovine i naroda i građana na ovim prostorima. Svi znamo da je nama bila predviđena Srebrenica. Međutim, radi patriota, najboljih sinova, koji su mnogi dali svoje živote, to se nije desilo. Jedan od najvećih patriota je naš Mehrudin Dedić, koji se nije prestao boriti protiv zaborava za svoje prijatelje koji su dali svoj život. Nije se prestao boriti za istinu o Bosni i Hercegovini i o svom narodu. Čast mi je što sam ga poznavao. Čast mi je što sam bio u prilici da se ispred ovog ministarstva i ove vlade pomognem za izgradnju ovog muzeja. I od prošle godine i ove godine i nažalost kada je preselio na Ahiret. Ja bi ovom prilikom izrazio izuzetno poštovanje i zahvalnost njegovoj porodici, njegovim prijateljima, koji nisu dopustili da se njegovo djelo, njegov ideal i san o ovom njegovom muzeju prestane. Dragi Mehrudine, prije toga želim još jednom spomenuti. Ovo je muzej Mehrudina Dedića. Na području Unsko-sanskog kantona ima još muzeja i bit će još muzeja. Nijedan muzej nije višak, jer koliko god bude muzeja, ne može ispričati patnju i doprinos ovog naroda i 5. korpusa. I svi smo dužni da takve djele, takve ljude podržavamo. Mehrudine, znam da si planirao
danas da ti otvoriš svoj muzej. Fizički nisi s nama, ali duhovno jesi. Ti nas vidiš i čuješ. Mi smo s tobom. Neka te, dragi Allah, upiše među svoje najbolje robove, među šehide. Blagoslovi tvoju porodicu, svoje prijatelje i pomogne institucijama da ove i druge projekte koje će neće dopustiti zaborav na naše šehide, na našu Bosnu i na naš narod. Neka nam vječno živi sjećanje na našeg Mehrdina, na naše šehide, na naš peti korpus i neka nam vječno živi jedina nam domovina Bosne i Hercegovine.